U okviru petodnevnog programa proslave Dana grada bit će održana svečana sednica Skupštine grada, na kojoj će biti dodeljena priznanja počasni građanin i pro urbe. 2. septembra gradonačelnik Bogdan Laban posjetit će subotičko porodilište i svim bebama koje su rođene na Dan grada, odnosno njihovim majkama, uručiti prigodne poklone i tako nastaviti tradiciju započetu prošle godine. U okviru proslave bit će priređeni brojni muzički i kulturni programi na 2 bine u centru grada. U Maloj bini, postavljenoj u centru grada, 1. septembra od 13 do 18 časova, a 2. septembra od 14 do 19.30, predviđen je vrlo interesantan kulturni program sa nekoliko stotina učenika, to su uglavnom mladi. Dali smo priliku, kao i prošle godine, svim udruženjima i školama, pozvali ih da učestvuju u proslavi Dana grada, rukovodeći se idejom da treba da promovišemo sve ono što naša deca pozitivno ostvare i sve uspehe koje ostvaruju u svojim školama i udruženjima. Subotički simfonijski orkestar, koji za ovu priliku broji čak 64 člana, izvešće muziku iz domaćih filmova. Ono što se tiče orkestra, orkestar broji članove koji su ujedno i članovi Beogradske filharmonije, Vojvođanskog simfonijskog orkestra, Vojvođanskog kamernog orkestra. Znači, zaista najcenjeniji ljudi iz sveta klasične muzike su u Subotičkom simfonijskom orkestru. Solisti će biti Mina Radulović, naša sugrađanka, draga, mislim da nju ne trebamo previše predstavljati ovde sada, danas. Drugi solista će biti Davor Jovanović, koji je isto pobedio na serijalu Prvi glas Srbije, zaista jedan isto sjajan pevač. Ovaj koncert će s nama dirigovati maestro Mikica Jevtić, šef dirigent iz Novog Sada, Novosadske opere. U okviru obeležavanja Dana grada priređen je i kvalitetan sportski program, a posebnu pažnju privući će subotički polumaraton za decu i odrasle, koji se ove godine po prvi put organizuje, kao i memorijalni fudbalski turnir Stevan Ćele Vilotić. U periodu od 31. avgusta do 4. septembra održat ćemo 24. put za redom tradicionalni fudbalski turnir Stevan Ćele Vilotić uz prisustvo preko 150 takmičara. Očekujemo reprezentacije, naravno, domaće Srbije, Crne Gore, Švedske, Izraela, Mađarske i Ukrajine. Pored toga i veslači Palića su takođe organizatori jednog prestižnog sportskog takmičenja, otvorenog prvenstva Subotice u veslanju. Dakle, subotički sportisti će i tekako uzeti aktivno učešće u obeležavanju proslave Dana grada. Obeležavanje Dana grada pratit će raznovrsna gastronomska ponuda i proizvodi starih zanata i rukotvorina. Po prvi put na Korzovu ispred Doma vojske bit će priređena manifestacija Noć subotičkih pijaca, koja će se održati 31. avgusta od 17 do 23 časa. Tom prilikom predstavit će se subotički proizvođači, a osim toga učešće će uzeti i Asocijacija Carving Mastera Srbije, koja će predstaviti umetnost rezbarenja voća i povrća.